A krajem prošle godine objavili smo priču o đaku pješaku iz sela Šip kod Pala, koji dnevno pređe 12 km. Zahvaljujući dobrim ljudima, od danas će njegova svakodnevnica biti drugačija, ali više ima moj kolega Bojan Čvorov, koji se javlja iz Istočnog Sarajeva. Kažem ja, ako je u pitanju... Živković pohađa treći razred, kao i načelnik u opštini, nekolicini paljanskih privrednika, ovaj mališan je dobio novi krov nad glavom u blizini područne škole u Podgrabu. Njegovoj samohranoj majci obezbjeđen je i posao. Današnji prizori njihovog useljenja nikoga od prisutnih nisu ostavili ravnodušni. Ustajanje u pet, spremanje za školu i polazak na put dug 2 sata hoda bili su svakodnevnica ovog 9-godišnjaka i njegove samohrane majke. Od danas se njihov život mijenja. Nisu mogli ni da sanjaju da će nakon 3 godine konstantnog pješačenja živjeti u stanu udaljenom 50 metara od škole. Kako se osjećaš? Fino. Je li ti drago što nećeš više morati puno da pješačiš? Yes. Hoćeš sada bolje učiti? Hoću. Šta ti se najviše sviđa ovoj kući sad? Trenutno. Sve mi se sviđa. U vrijeme zimskog raspusta, nastavnici i osoblje osnovne škole Srbija radilo je na samo jednom cilju. Obezbjeđivanju krova nad glavom u blizini škole Strahinji i njegovoj majci. Ta ideja je danas pretočena u stvarnost. Svi su se angažovali, zaista. Učitelj Đorđe je prvi pokrenuo tu priču i mi smo to prihvatili i krenuli ka toj nekoj realizaciji. Kasnije su se svoj toj akciji pridružili naša opština. Sada je na nama kao vaspitno-obrazovnoj ustanovi, a i na cijeloj lokalnoj zajednici i društvu, cjelokupnom težak zadatak da uspijemo njih, da im pomognemo kako da se priviknu na novu sredinu, pošto je ovo za njih sve novo, samo stanovanje u stambenoj zgradi. Škola je svojim sredstvima okrečila i opremila stan koji je obezbijedila opština Pale. Ovo je trenutno rješenje za porodicu Živković. Želimo da naglasimo da ćemo u narednom periodu mi definitivno zbrinuti ovu porodicu. Da li će ovo biti trajan smještaj ili imamo određene druge kombinacije oko izgradnje kuće. Ovo je novi i ljepši početak za porodicu Živković, jer pored novog stana, opština je zahvaljujući lokalnim privrednicima zaposlila i njegovu majku. Ovaj skromni dječak polako ali sigurno ispunjava svoje snove, a ovo je samo prvi korak ka boljoj i srećnijoj budućnosti.